Nakon 15 dana od požara u fabrici kompanije Trentex, svi radnici opet na poslu. Eparhija Mileševska demantuje da se desio sukob između episkopa Mileševskog Atanasija i umirovljenog vladike Filarata. Za sanaciju zgrade opštinske uprave Prijepolje još 12 miliona dinara. Tehnička škola u Prijepolju potpisala ugovore sa 7 poslodavaca o obavljanju stručne prakse u okviru smera modni krojač po dualnom obrazovanju. Uručeni pehari i medalje najuspešnijim sportistima i ekipama u 2017. godini i osvajačima medalja na Mosi. U sredu mestimično sunčano sa povremenim pljuskovima i olujama sa grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura 27 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Samo 15 dana nakon požara u fabrici Trentex, svi radnici su ponovo na poslu. Kompanija je sopstvenim sredstvima i angažovanjem radnika adaptirala dva prostora i osposobila 12 linija za proizvodnju. Svih 250 radnika koji su nakon izbijanja požara bili ili na odmoru ili raspoređeni po drugim pogonima, vraćeno je na posao. Nove mašine su kupljene i radi se punim kapacitetom u dve smene. Ono sve što smo obećali prije 15 dana, evo danas je to krenulo. Posebnu zahvalnost dugujemo svim zaposlenim koji su se zaista nesebično dali, koji su radili u magacinskim prostorima, premeštali su magacinski materijal da bi oslobodili prostor, da bi adaptirali evo, ove i ovo je sve zaštićeno, znači bakteriološki prekrečeno je, znači sve su se stvorili uslovi da bi radnici mogli nesmetano da rade. Također moram da napomenem da je u toku je izrada projektne dokumentacije za novi objekat koji će biti na mestima gde je postojao stari, koji ćemo adaptirati i ja mislim da će biti spreman za proizvodnju za naredna 4 meseca kada ćemo i najsavremeniju koristiti najsavremeniju high-tech tehnologiju što se tiče proizvodnje. Kako bi prevazišli krizni period, firmi Trentex stigla je pomoć poslovnih partnera. Moram i da se zahvalim svim našim kooperantima koji su zaista, evo kao što vidite ovde, u toku je i izvoz koji su se maksimalno angažovali da nam urade gotove jedinice, znači da nam omoguće svoje prostore, tako da su, da se zahvaljujem ovom prilikom i gospodinu Mehu Žigoviću, njegovoj proizvodnji, Gold Star, braći Hamzić, koji su radili, koji su svoju proizvodnju prilagodili našim potrebama, pa se radilo u tri smene. Zatim zahvaljujem se i tehničkoj školi koja nam je omogućila da u njihovim prostorijama radi naša modelarnica, javnom komunalnom preduzeću koje nam je pomoglo u odnošenju ovog otpada i smeća na raščišćavanju ovih posljedica požara. Firma Trentex još uvek čeka zvanične podatke o proceni štete i uzroku požara. Požar u magacinu materijala u pogonu konfekcije kompanije Trentex u Kolovratu izbio je 23. juna, a vatra je zahvatila oko 4000 kvadratnih metara poslovnog prostora. U požaru su izgorele mašine, materijali i gotovi proizvodi koji su bili spremni za izvoz. Povodom pisanja medija o sukobu episkopa Mileševskog Atanasija i umirovljenog vladike Filareta, koji se navodno dogodio 2. jula u manastiru Dubnica, saopštenjem se oglasila eparhija Mileševska. U saopštenju se navodi da je cilj tekstova obmanjivanje javnosti. U medijima su objavljeni tekstovi koji govore o sukobu između sadašnjeg i nekadašnjeg vladike Mileševskog u Dubnici. Episkop Mileševski Atanasije je u saradnji sa Svetim Arhijerejskim sinodom Srpske pravoslavne crkve primio 16. decembra prošle godine umirovljenog episkopa Filareta da boravi u manastiru Svete Trojice u Dubnici, gde se sukob, koji je prema pisanju medija umalo prerastao i u fizički obračun, navodno i dogodio. Ovim povodom saopštenjem se oglasila eparhija Mileševska. U saopštenju se kaže: zbog zbunjujućih tekstova o lošim odnosima između episkopa Mileševskog gospodina Atanasija i umirovljenog episkopa gospodina Filareta, koji su se prethodnih dana iz nama nepoznatih razloga pojavili u nekim medijima, a imaju očigledno za cilj da obmanjuju javnost, trujući um i povređujući dušu čitalaca,
Pomenute optužbe su neosnovane iz prostog razloga što oni koji tvrde da su bili prisutni u manastiru Dubnici u popodnevnim časovima 2. jula 2018. godine, tu zapravo nisu ni bili. Te zbog toga smatramo da je izlišno dalje govoriti na ovu temu, navodi se u saopštenju. Vladika Filaret je razrešen upravljanja eparhijom Mileševskom na Majskom saboru 2015. godine, a Vladika Atanasije je ustoličen u tron episkopa Mileševskih 6. avgusta prošle godine. Dobro obavješten izvori Srpske pravoslavne crkve preneo nam je kako episkop Mileševski Atanasije uživa puno poverenje crkve i sinoda. Saopštenje eparhije Mileševske je objavljeno na eparhijskom sajtu kao i na sajtu Srpske pravoslavne crkve. Opština Prijepolje raspisala je javnu nabavku za izvođenje građevinskih i građevinsko-zanatskih radova na sanaciji zgrade opštinske uprave. Vrednost radova je procenjena na nešto više od 12 miliona dinara, a rok za podnošenje ponuda je 6. avgust. Javnom nabavkom planirani građevinski radovi podeljeni su na dve celine, radove u objektu i radove na nadstrešnici. U predmeru i predračunu radova na sanaciji prizemlja prvog i drugog sprata zgrade opštinske uprave predviđeni su podopolagački, suvomontažni, bravarski, farbarsko-molerski i elektromontažni radovi, kao i radovi na ventilaciji i sistemu zaštite. Pod rekonstrukcijom nadstrešnice predviđeno je rušenje dela postojećih stepenica, staze za osobe sa invaliditetom i rušenje postojeće konzolne nadstrešnice, kao i njihova nova izgradnja. Procenjena vrednost svih radova iznosi nešto više od 12 miliona dinara bez PDV-a. Kriterijum prema kome će biti izabrani izvođači radova jeste ekonomski najpovoljnija ponuda. Rok za podnošenje ponuda je 6. avgust, kada je i javno otvaranje ponuda. Rekonstrukcija zgrade opštinske uprave u Prijepolju počela je u oktobru prošle godine, a posao vreda nešto više od 21,5 milion dinara sa PDV-om poveren je grupi ponuđača koju čine Pribojski Dekor Invest i beogradska firma Zlatibor Gradnja Beograd. Radovi koji su prema prvobitnom projektu trebalo da budu završeni 5. februara zaustavljeni su pre nekoliko meseci zbog nepredviđenih radova čija je vrednost tada procenjena na oko 2 miliona i 700.000 dinara bez PDV-a. Kako je vrednost dodatnih radova procenjena na više od 15% vrednosti prvobitnog ugovora, opština Prijepolje nije mogla da primeni pregovarački postupak za dodatne radove sa već angažovanim izvođačima, već je morala da objavi novu javnu nabavku. Novim tenderom predviđen je znatno veći obim radova od onih koji su iskrsli kao dodatni. Predsjednik opštine Prijepolje Dragoljub Zindović nam je rekao da ćemo sve informacije o nastavku rekonstrukcije zgrade opštinske uprave dobiti kada se završi javna nabavka. Odeljenje Modni krojač u tehničkoj školi, koje je prošle godine upisano po modelu dualnog obrazovanja, od drugog razreda počinje sa obavljanjem stručne prakse u pogonima prijepolskih firmi koje se bave tekstilstvom. Tim povodom Regionalna privredna komora iz Užica organizovala je potpisivanje ugovora između škole i firmi članica klastera tekstilaca opštine Prijepolje, koje su se obavezale da učestvuju u ovom programu. 7 firmi iz klastera tekstilaca opštine Prijepolje uz posredstvo Regionalne privredne komore Zlatiborskog upravnog okruga potpisalo je ugovore sa tehničkom školom o obavljanju stručne prakse za učenike i učenice upisane prošle godine po modelu dualnog obrazovanja. Potreba svih privrednika je za dobrom školovanom radnom snagom, a i svi ovi mladi ljudi koji izlaze iz škole videli smo problem zato što dovoljno nisu edukovani, nisu naučeni sami da započnu svoj posao ili da razmišljaju i u tom pravcu. Tako da će ovo da bude jedna dobra saradnja kao i do sada sa školom. Prošle godine smo upisali odeljenje po dualnom obrazovanju 23 učenika, a ove godine moram da se pohvalim da smo već u prvom krugu, prve želje su bili modni krojač, tako da se nadamo do kraja upisnog roka da ćemo i napuniti odeljenje, možda tražiti čak i drugo odeljenje. U tehničkoj školi su također zadovoljni brojem đaka koji su ove godine upisani u prvom upisnom krugu po modelu dualnog obrazovanja i ponosni što su začetnici ovog modela obrazovanja u opštini Prijepolje, jer, kako kažu, izuzetno je važno u današnje vreme imati zanat u rukama. Po sistemu dualnog obrazovanja, znači praktična nastava se u prvoj godini odvijala u radionicama škole. Mi smo opremljeni, da kažem, potpuno u skladu sa tim da možemo
prema nastavnom planu i programu da naučnici, da učenici steknu osnovna ta, da kažem, znanja iz praktične nastave. Već u drugoj godini, a to je ova školska godina, recimo da započinjemo da učenike vodimo po kompanijama. Upravo potpisivanje ovih ugovora nam to omogućuje. Privredna komora podržava ovakav način rada i poziva sve kompanije koje imaju problema sa obezbeđivanjem stručnog kadra da im se obrate. Da prvi korak preduzme privreda, prepozna svoje potrebe, kako je to ovom procedurom i predviđeno, obrati se sa tim svojim namerama privrednoj komori, a mi dalje kroz koordinaciju sa školama nastavljamo proces i dovedemo ga evo i u ovu fazu, a naredni korak je da budu potpisani ugovori između učenika i kompanija o njihovom konkretnom angažovanju na sprovođenju prakse. Članice klastera tekstilaca kod kojih će učenici i učenice obavljati praksu iskazale su ovom prilikom spremnost da ih po završetku srednje škole i radno angažuju, a onima koji pokažu zainteresovanost za studiranje u oblasti tekstilstva obezbede i stipendije. Na svečanoj sednici Sportskog saveza opštine Prijepolje, koja je održana u Domu kulture, dodeljena su priznanja najboljim pojedincima i sportskim klubovima za 2017. godinu, kao i pehari i medalje koje su prijepoljski sportisti i sportistkinje osvojili na 55. Mosi u Priboju. Izostala je nagrada za najboljeg sportistu. Za izuzetne rezultate postignute u 2017. godini Sportski savez opštine Prijepolje uručio je priznanja u 11 kategorija za najuspešnije pojedince i kolektive. Najbolja sportistkinja Prijepolja u protekloj godini je košarkašica Nataša Bučevac. Najuspešnija muška sportska ekipa je fudbalski klub Polimlje, a ženski rukometni klub Prijepolje najbolja ženska ekipa u Prijepolju. Trener godine je Milan Mikica Tomašević, trener bokserskog kluba Emilio Šteher, dok je za najuspešnijeg sportskog radnika godine proglašen Daniel Mezilđić. Za najboljeg mladog sportistu proglašen je odbojkaš Amar Memović, dok je najuspešnija mlada sportistkinja košarkašica Sofija Cvijović. Hamedu Podbićaninu je uručena nagrada za najuspešnijeg parasportistu, dok je osnovna škola Milosav Stiković najuspešnija škola u konekciji sa sportom. Nagrada za životno delo uručena je Sretenu Marušiću, dok je posthumno plaketa dodeljena dugogodišnjem fudbalskom radniku Zoranu Mosuroviću. Biti izabran za najbolju sportskinju Prijepolja je stvarno velika čast, ali sa druge strane i obaveza da u narednom periodu, nadam se, igrat ću još uvijek za Mileševku i pomoći da ostvarimo neke nove ciljeve. Sada smo se plasirali u prvu B ligu, nadam se da ćemo sljedeće godine ostati i pokušati da priđemo i prvo ja, ali što da ne. Svaka nagrada znači, a posebno ovo što su ljudi prepoznali rad, trud i zalaganje i moje i mojih boksera, što smo osvojili sve što se moglo osvojiti i imamo 6 reprezentativaca koji su zakucali na vrata reprezentacije u raznim kategorijama i disciplinama. Tako da ćemo ići i dalje i jače i snažnije da za ovaj grad napravimo što bolju ekipu i što veći uspeh u boksu. Čast je velika biti da se ova institucija grada proglase najboljim. Znači, to je neki, što kažemo, aplauz za vaš rad i doprinos jednostavno gradu i sportu njemu. Što se tiče, mi se radom trudimo, trudit ćemo se i dalje da prevaziđemo trenutne rezultate, mada je to teško jer ipak neko mišljenje, ovo što smo postigli u zadnjih par godina, tako reći u zadnjih 5 godina, je izvanredno. Ovom prilikom dodeljene su medalje i pehari najboljim pojedincima i ekipama na upravo završenim Mosi u Priboju. Zlatne medalje dobili su atletičar Tarik Hadžalić, najuspešniji prijepoljski takmičar na Mosi sa osvojene 2 medalje, odbojkaši, košarkašice, rukometašice, odbojkašice na pesku i fudbaleri. Srebrne medalje uručene su atletičarima Faruku Kandiću, Abdulahu Terziću i štafeti 4x100 metara, dok su bronzana odličja dobili rukometaši i muška ekipa u odbojici na pesku. Zadovoljna sam sa uspehom atletičara. Ukupno je bilo 8 takmičara, 2 djevojke i 6 dečaka.
jedno zlato, tri srebra, kao što ste rekli, i četvrto mesto za atletičara za nekoliko stotinki. Ja sam prezadovoljna na uspeh i nadam se sledeće godine još boljem rezultatu. Zlato, kad se god uzme, kako god se uzme, zlato je zarađeno. Momci su se borili od početka do kraja igara i pokazali su svoje poštovanje da je vredilo. I svaka medalja koja se osvoji, svaki rezultat na MOS igrama, što se tiče muške odbojke, je vredna pažnja. Uspeh je bio očekivan prema mojim prethodnim rezultatima na MOS igrama. Ja sam zadovoljan svojim rezultatima i rezultatima mojih kolega. Za sljedeću godinu ćemo da se pripremamo, da osvojimo još više medalja i da postignemo što bolje rezultate. Predsjednik Sportskog saveza Prijepolja Milovan Milićević izrazio je zadovoljstvo ostvarenim rezultatima u Priboju, a najavio je i organizovanje novog sportskog društva. Ove godine ćemo imati jedan program i plan sa opštinskim većem i predsjednikom da formiramo jedno društvo, da li će to biti Sportsko društvo Prijepolja i da će po tim biti jedan klub i jedan sport iz Prijepolja. Molit ćemo sve sportske klubove da se ujedine, da bude jedna odbojka, jedna košarka, pa nek ta jedna odbojka ima ne pet selekcija, pet trenera, jednog predsjednika, pet članova upravnog odbora. Bio to mali fudbal, košarka, odbojka, rukomet, veliki fudbal, duše veliki fudbal imaju. Pokušat ćemo da sprovedemo to, bit će to veoma teško, zahtevno, to smo jedne godine pokušali da uradimo, ali se nadamo ove godine ćemo raditi. Ako to uradimo, mi smo rešili Sportski savez u Prijepolju. Kako nam je rekao Milovan Milićević, iako je postojao predlog Upravnog odbora Sportskog saveza da za najboljeg sportistu bude proglašen atletičar Armin Sinančević, prošlogodišnji prvak Srbije u bacanju kugle, od ovoga se odustalo, jer je Sinančević primio ovo priznanje od suprotstavljenog dela Sportskog saveza na svečanosti organizovanoj 5. januara. Također, nije nastupio ove godine za ekipu Prijepolja na MOSI igrama u Priboju. Milićević kaže da se neki drugi sportista nije posebno istakao u protekloj godini, te ovo priznanje nije dodeljeno. Dodeljena su i 24 specijalna priznanja zaslužnim sportistima i sportskim kolektivima iz Prijepolja, a zahvalnice su uručene medijima i javnim ustanovama za izuzetan doprinos razvoju sporta u opštini Prijepolje. Od 5. do 20. jula u S-Komercu Volim pizza podloga delimično pečena 200 grama 35, Polimark ketchup pizza 500 grama 89, Volim makarona 400 grama 49 dinara. Nastavlja se period kišnih dana. U sredu nas očekuje mestimično sunčano vreme sa povremenim pljuskovima i olujama sa grmljavinom. Temperatura će u jutarnjim satima iznositi oko 15 stepeni, a tokom dana dostići će 27. podeljak Celzijusove skale, prognoza je Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Sunčano vreme bez padavina najavljeno je za subotu, a od nedelje i tokom sledeće sedmice opet povremeni pljuskovi praćeni grmljavinom. Pogledajmo još jednom kratak pregled događaja koji su obeležili ovu emisiju Vesti. Nakon 15 dana od požara u fabrici kompanije Trentex, svi radnici opet na poslu. Eparhija Mileševska demantuje da se desio sukob između episkopa Mileševskog Atanasija i umirovljenog vladike Filareta. Za sanaciju zgrade opštinske uprave Prijepolje još 12 miliona dinara. Tehnička škola u Prijepolju potpisala ugovore sa 7 poslodavaca o obavljanju stručne prakse u okviru smera modni krojač po dualnom obrazovanju. Uručeni pehari i medalje najuspešnijim sportistima i ekipama u 2017. godini i osvajačima medalja na MOSI. U sredu mestimično sunčano sa povremenim pljuskovima i olujama sa grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura 27 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!